danas je po ko zna koji put ukazano da su politike i politički pritisci uz našu veliku žalost u saradnji sa nadležnim tužilaštvom doveli naše branjenike na tužilaštvu klupu. Dakle, uopšte se ne radi o dokazima, uopšte se ne radi o činjenicama, u pitanju je bio, odnosno bila jedna vrsta populizma, čiji je cilj bio sticanje jeftinih političkih poena. Ukoliko se sjetite one konferencije kada je došlo do zaplene droge, odnosno hapšenje naših branjenika, čini mi se da je falio samo šampanjac i meze pa da se sve to onako ugodno proslavi. Međutim, svi ti ljudi nisu računali na to da je sud hrabar, na to da je sud pravedan i da će sud utvrditi činjenično stanje onako kako zaista i treba da se utvrdi. Podsjetio bih i na ono o čemu ste i sami izvještavali, u pitanju je jedna sjednica tužilačkog savjeta na kojoj sjednici je upravo rukovoditeljka Višeg državnog tužilaštva u Podgorici ukazala pred članovima tužilačkog savjeta da je ova istraga loše rađena, loše vođena, da je bila loša komunikacija između policije i tužioca i da je ta loša komunikacija dovela do toga da dokazi nisu čvrsti, odnosno da je, dakle, da su, dakle, napravljeni određeni propusti. Ja sam zaista u čudu da se mi danas nalazimo pred apelacijnim sudom, opet po žalbi istog tog tužilaštva, a uprkos svemu ovome što je navedeno, što opet sve navodi na zaključak i utvrđenje da se radi samo o namjeri da se nevini ljudi suprotno odredbama zakona osude. A da stvarni vlasnici, što je još bitnije, stvarni vlasnici ovog tovara, odnosno ove opojne droge, ostanu i dalje NN.